Prvi put od 1990. godine Savez samostalnih sindikata Srbije i Samostalni sindikat estradnih umetnika i izvođača Srbije dodelilo je priznanje i povelje pojedincima i ustanovama za izuzetan doprinos razvoju i očuvanju estradno-muzičke delatnosti. Među laureatima je i naša medijska kuća Regionalna Sat televizija. Ovo prestižno priznanje dobili su pojedinci i ustanove, a među njima su i Šaban Šaulić, Nada Obrić, Snežana Đurišić, Marinko Rokvić, Vera Matović, Rada Jorović, Gordana Stojićević, Zvorinka Milošević, Novica Negovanović, Raša Pavlović, Čeda Marković, Miroslav Kostić i mnogi drugi. Povelju za izuzetan medijski doprinos razvoju estradno-muzičke delatnosti pored naše regionalne SAT televizije dobili su i Radio Televizije Srbije, TV Pink, BN Televizija, Grand Televizija, Palma Plus, TV Melos iz Kraljeva i mnogi drugi. Prilikom uručivanja priznanja i povelja predsjednik sindikata Dragiša Golubović je najpre istakao humanitarni rad udruženja, a sa ponosom je podsjetio na humanitarnu akciju Pesmom za lek koja je trajala od 1992. do 1995. godine i u kojoj je prikupljeno humanitarne pomoći u vrednosti od 1,5 miliona maraka kao i mnoge druge slične akcije. Savez samostalnih sindikata, odnosno Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije i samostalni sindikat estradnih umetnika i izvođača Srbije su odlučili da nakon 25 godina od poslednje dodele estradno-muzičke nagrade počnemo ponovo da dodeljujemo estradno-muzičke nagrade zaslužnim umetnicima i ljudima koji su direktno vezani za estradno-muzičku delatnost, kao i što se tiče povelje sindikata od njegovog osnivanja 90. godine prvi put, znači sada se dodeljuje i nadam se da to preraste u tradiciju, da svake godine zaslužni umetnici dobijaju određene priznanja, estradno-muzičke nagrade, dobijaju povelje i tako od sindikata, kao i oni koji su napunili 25 godina staža, što važi za žene, i 30 godina što važi za muškarce, dobijaju diplome jer su ostvarili trajni status umetnika u skladu sa Zakonom o kulturi. Hvala što ste dobili podršku i države samim tim i priznanje, jer je i ministar Vulin bio prisutan. Jeste, to je veliko priznanje jer mi smo zaključili i kolektivni ugovor, odnosno poseban kolektivni ugovor za radno angažovanje uopšte muzičara u ugostiteljstvu i turističkim organizacijama, tako da mi sve više radimo na tome i konačno ćemo verovatno dovesti sve na, kako da kažemo, legalne tokove, gde će svako da ima svoje mesto, znači jednostavno bit će priznat na neki način taj rad, jer je sve ovo svodilo na jednostavno nešto što izlazi iz okvira normalnog rada, legalnog rada, siva ekonomija, znači sivo to estradno tržište je maksimalno zastupljeno, sad će to biti malo uređenije, umetnici će imati svoje organizacije gde mogu uvek da se obrate ako imaju neke probleme i tako dalje, znači mi stojimo kao pre svega kao sindikat u zaštiti interesa naših članova i naravno što se tiče Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije, da ispoštuje svaku vrednost svakog umetnika i da to prezentira kroz određeno priznanje estradno-muzičku nagradu. Dodeli priznanje prisustvovao i ministar Aleksandar Vulin, koji je čestitao laureatima i obećao saradnju i veću pomoć države Srbije u narednom periodu.